U majskim poplavama zgrada prve osnovne škole u Maglaju pretrpjela je veliku štetu. Učionice, biblioteka, školska kuhinja, ali i sportska sala u prizemlju potpuno su uništeni. Prema nekim procjenama koje su nezvanične, šteta na prizemlju škole iznosi negdje oko 800.000 maraka. Ja zaista ne znam na koji način ćemo mi obezbijediti ta sredstva i na koji način ćemo dovesti u red ovaj naš objekat. Nadam se da ćemo, zahvaljujući dobrim ljudima, zahvaljujući udruženjima koje žele da pomognu, uspjeti i omogućiti našoj djeci da od 1. septembra, ako Bog da, ponovo sjednu u školske klupe. A dobri ljudi iz Udruženja Obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovinu u namjeri da i u ovoj situaciji budu na strani djece i mladih sa donatorima iz Australije sanirat će dio školskog prostora, konkretno sportsku dvoranu. Normalno da obrazovanje u 20 godina, pored stipendija, 5400 stipendista koji su dobili sportske opreme, hrane i ostalog, na ovaj način pomaže da u zdravom telu bude zdrav duh, u zdravoj Bosni i Hercegovini bude zdrava budućnost u Evropi. Oko 50.000 Bosanaca i Hercegovaca okupljenih u Uniju BiH organizacija u Australiji nakon majske prirodne nesreće prikupilo je oko 400.000 australskih dolara pomoći koja je u međuvremenu usmjerena vladinim i nevladinim organizacijama u našoj zemlji. Njihovi predstavnici žele da se taj novac namjenski troši, ali im nije jasno zašto se proces zbrinjavanja ugroženog stanovništva sporo odvija. Šta se čeka? Zima je na pragu, jeseno, znamo kakva je bosanska klima i ja mislim da ti ljudi koji odlučuju da bi trebali jednom da se zamisle da nije svijet zbog njih. I ja javno protestujem protiv svih organa vlasti kako su zaboravili dijasporu. 2 miliona ljudi je tamo, 5 milijardi maraka taj narod donese u Bosnu i Hercegovinu i ja mislim da je krajnje vrijeme jednom da svi stanemo u jedan tim i da svi igramo zajedno kako bi ovu našu državu doveli tamo gdje je mjesto. Za sanaciju sportske dvorane osigurano je 40.000 maraka, a radovi bi, očekuje se, trebali biti završeni prije početka školske godine.